tu Islamsku republiku Nemačku 2, ja sam rekao da američki Hazari se spremaju da puste niz vodu državu Izrael da bi pravili državu Hazariju. Mossad to nije znao. Svi su govorili, američki Hazari vladaju svetom, oni kontrolišu Izrael. Naravno, logo Ukrajine je hazarski logo i svi ovi političari koji su na vlasti u Ukrajini su Hazari. Od Porošenka, svi. Nema nijednog koji nije Hazar. Hazari su tursko-mongolski narod koji je u 8. veku prihvatio jevrejsku veru. To je pitanje da li to sad ima izmjena. Kažu, to je Artur Kessler napisao da je onih... 13. plem. Jeste. I slažem se da nije, jer umeđu vremenu sam ja otkrio, pojavio svoje Google istorijske mape, na teritoriji gde su živjeli Hazari piše Sarmati, ili Skiti, ne znam, a Sarmati i Skiti to su sve Sloveni, da ne kažem Srbi. Zbog toga oni i ne liči drugačije nego mi. Znači, ovi Sefadi, španski Jevriji, oni drugačije izgledaju, oni su sitniji, crni, onda azijski, oni Jevreji su opet sitniji, ali su krupni, Richard Holbrooke, da, vrlo jaka teorija da Hazari imaju slavensku poreklo. Da, a ono što je interesantno, evo da otkrijem jednu tajnu za vas, Hazari se razlikuju samo od jedne stvari. Daj mi ruku. U masoneriji je ovde, taj na prvom stepenu se znak da je Jevrej, ali šta? Ako ovde ima koščicu gde je palac, onda je Hazar. Po toj koščici se razlikuju Hazari. Zašto to? Oni imaju, kao što recimo Dinarci, imaju ovde kuku, imaju tvrgu, jedu ko čvorugu. I na osnovu toga možete da ustanovite da li neko pripada dinarskoj rasi, koji imaju te karakteristike. Militantno, odlične govore. Ovo znam za Dinarce, ali za ovo nisam znao. Zato Dejan Lučić je taj koji je otkrio tajnu.